Ambasador Rusije u Srbiji, Aleksandar Bocan Harčenko, rekao je nakon sastanka sa gradonačelnikom Novog Pazara, Nihatom Biševcem, da su Novi Pazar i Sandžak postali faktor stabilnosti u Srbiji i da bi na taj region mogli da se ugledaju i drugi prostori na Balkanu. Dvojica zvaničnika saglasna su da Novi Pazar kao multinacionalna i multikonfesionalna sredina zbog suživota i tolerancije daje veliki doprinos kulturi cele Srbije. Ovo je prva posjeta ambasadora Ruske federacije u Srbiji Aleksandra Bocana Harčenka Novom Pazaru. Domaćin mu je bio prvi čovjek grada Nihat Biševac. Dvojica zvaničnika razgovarala su o daljem unapređenju dobrih odnosa između Srbije i Rusije, odnosno Novog Pazara i gradova Rusije, čiji privrednici već posluju sa našim firmama. Gradonačelnik Biševac ambasadora Bocana Harčenka upoznao je sa trenutnom situacijom u gradu i regionu, a njegovu posjetu u Novom Pazaru vidi kao izuzetno važnu. Biševac je naglasio da je u Novom Pazaru uspostavljena politička stabilnost koja je, kako ocjenjuje, uslov razvoja i prosperiteta. Ovo je bila prilika da ambasadora upoznamo sa ekonomskim i političkim dešavanjima u Novom Pazaru i regiji Sandžaka. Mi vidimo šansu ko grad i naši privrednici da u toj robnoj razmjeni pre svega znamo da povlastice za određene proizvode koje imaju prema ruskom tržištu, da naši privrednici imaju mogućnost da iskoriste. To vidimo veliku šansu i u turizmu, da ruski turisti što više posete regiju Sandžak, znamo da dolaze u Srbiju, želimo da posete i ovaj deo, znamo da imamo puno toga da ponudimo, da je Novi Pazar i Sandžak multietnička sredina. Mi želimo da budemo faktor stabilnosti i da prinesemo razvoj naše zemlje, a mislim da je uslov pre svega ekonomskog i bilo kojeg prosperiteta upravo zadržavanje ove ekonomske i političke stabilnosti koju u Novom Pazaru i Sandžaku postoje. Jedna od tema susreta ticala se unapređenja ekonomskih odnosa za ambasadora Rusije u Srbiji Bocana Harčenka. Novi Pazar i Sandžak primjer su i drugim regionima na Balkanu. Ja sam ubeđen da poseta je veoma važna, s obzirom da Sandžak ovo je poznato, posebna regija, multinacionalna, multikulturna, multikonfesionalna regija, koja daje veliki i nezamenljiv doprinos kulturi celoj Srbije. Ovo je prva stvar. Mi smo sad imali dosta sadržajen i iscrpan razgovor, a što ja sam veoma zadovoljan da mi smo dobili dobre ponude, pre svega koje su usmerene pre svega na razvoj ekonomskih veza i uklapanje i što veći doprinos od strane Pazara i celog regiona, doprinos razvoju ekonomskih odnosa između Rusije i Srbije. Ja mislim, ono o čemu mi smo pričali sada u oči zasedanja početkom marta mešovite komisije između Rusije i Srbije je baš najbolje vreme, jer mi ćemo moći iskoristiti ovo ponudu, ovo predlogi za koliko? 10 dana. Ja, veoma smo zadovoljni zbog ocene situacije u regionu i sada ovo se vidi i gradonačelnik je potvrdio da sada Sandžak je faktor stabilnosti, potpuno je zavladao međunacionalni mir, stabilnost i sloga i u ovom smislu daje najbolji primjer za druge delove prostora Balkana. Domaćin, prvi čovjek Novog Pazara, Nihat Biševac sa saradnicima, upoznao je goste, ambasadora Rusije sa znamenitostima ovog grada. Gosti su obišli staru čaršiju, bedem, džamiju u gradskom parku i Sopoćane.